Kada je daleke 1948. godine u Vranju osnovano gradsko zanatsko uslužno preduzeće Metalac, niko ni slutio nije da će kovačka radionica, koja upošljava svega 15 radnika, vremenom prerasti u danas vodećeg proizvođača grejnih tela u Srbiji i regionu, u savremenu i modernu kompaniju, jednu od pet najvećih u Evropi. Dobrodošli u Alfa Plan, kompaniju koja predstavlja pravi primer uspešnog poslovanja sa godišnjom proizvodnjom od 170.000 jedinica. Pre tri godine, kada Alfa Plan dobija većinskog akcionara, menja se poslovna, proizvodna i prodajna filozofija kompanije, što donosi nagli razvoj, praćen velikim investicijama i unošenjem know-how i celog novog proizvodnog portfolija u segmentu peleta prvenstveno. U najmodernijim halama sa savremenom tehnologijom i funkcionalnim i modernim magacinima, u fabrici koja zauzima preko 55.000 kvadratnih metara, trenutno je zaposleno oko 800 radnika. Najsavremeniju proizvodnju omogućavaju najmodernije mašine evropskih i svetskih proizvođača poput lasera Triumph, savijačice Amada, prese IMV, kao i mnogobrojni alati koje u 96% slučajeva izrađuju radnici Alfa Plama, a samo su deo opreme koje doprinosi visokom kvalitetu proizvoda. Osnovna delatnost je proizvodnja grejnih tela na čvrsto, tečno i gasovito gorivo, štednjaka na struju, kao i kombinaciju čvrsto gorivo struja i struja gas. Proizvodi Alfa Plama prevashodno su namenjeni domaćinstvima. Proizvodnja se realizuje u šest tehničko-tehnoloških celina prema grupama proizvoda: štednjaci i peći na čvrsta goriva, kamini i peći na čvrsta goriva, peći na gas, štednjaci, peći i kamini za etažno grejanje, električni i kombinovani štednjaci, štednjaci, peći i kotlovi na pelet. Kompanija Alfa Plam je jedna od retkih proizvođača koja raspolaže sa četiri vrste površinske zaštite pozicija: emajliranje, praškasto nanošenje, lakiranje i farbanje. U želji da prati kvalitet i dizajn svetskih proizvođača, Alfa Plam zapošljava 40 mašinskih inženjera koji svakodnevno razvijaju nove i unapređuju postojeće proizvode i preko 60 visokoobrazovanih kadrova drugih profila. Većina proizvoda Alfa Plama ispunjava mnoge standarde: EN 12815, evropski standardi za štednjake na čvrsta goriva, EN 13240, evropski standardi za peći na čvrsta goriva, EN 14785, evropski standardi za štednjake, peći i kotlove na pelet, EN 303-5, evropski standardi za kotlove, bojlere, BIMČ, nemačke zaštitne mere za grejna tela, 15A BVG, austrijske zaštitne mere za grejna tela, koji potvrđuju njihov kvalitet i mogućnost izvoza u većinu evropskih zemalja. Svoju šansu kompanija Alfa Plan prepoznala je u izvozu svojih proizvoda u preko 40 država zapadne Evrope i sveta, tako da 70% ukupne prodaje ostvaruje se na tržištima van Srbije. Neka od najznačajnijih tržišta jesu Nemačka, Italija, Austrija, Bosna i Hercegovina, Makedonija, Hrvatska, Bugarska, Kosovo, Crna Gora, Slovenija, Albanija. Kada je u pitanju proizvodnja štednjaka na čvrsto gorivo u Evropi, Alfa Plam je na prvom mestu. Također, ova kompanija nalazi se u top 5 proizvođača grejnih tela u celoj Evropi. Mnogobrojna priznanja kao što su Best Buy, Super Brands i Best of Serbia dokaz su da je kvalitet proizvoda Alfa Plama prepoznat kako u Srbiji, tako i širom regiona. U želji za daljim širenjem, napredovanjem i osavremenjavanjem svoje proizvodnje i načina poslovanja, kompanija Alfa Plam učestvuje na najvažnijim i najvećim međunarodnim sajmovima energetike. Strateški korak za Alfa Plam je kupovina italijanske firme Kalux, čiji čitav portfolio, 53 proizvoda, 17 kamina, postaje deo Alfa Plam brenda u 2015. godini. Ovaj korak podrazumeva značajan razvoj celokupnog proizvodnog programa, peći, kamina, kotlova, etažnog programa. U ovom procesu ostavljen je prostor za unapređenje u daljem razvoju, dizajnu i kombinaciji raznih sistema grejanja, pa čak i hlađenja.
Sve ovo podrazumeva posjedovanje najsavremenije montaže za grejna tela na čvrsta goriva od 5000 kvadratnih metara, proizvodne hale za montažu pelet programa sa novim linijama od 3000 kvadratnih metara, nove hale za proizvodnju kotlova 2000 kvadratnih metara, kao i izgradnja novih magacinskih prostora gotove robe na preko 5000 kvadratnih metara. Stručnost zaposlenih i posjedovanje specifičnih znanja, savremena tehnologija rada i unapređeni procesi proizvodnje omogućavaju da Alfa Plan plasira proizvode koji imaju prepoznatljiv kvalitet. Pobednički tim, sastavljen od zadovoljnih zaposlenih, akcionara, poslovnih partnera i potrošača, uz poštovanje principa održivog razvoja društva i zajednice, nastavlja put ka ostvarivanju postavljenih ciljeva kompanije Alfa Plan i posluje pod sloganom: spremni smo danas za sve što će se desiti sutra.